U Italiji je pao sneg, javljaju mediji. Na društvenim mrežama su objavljene fotografije i video prilozi sa autoputeva u ovim zemljama na kojima se vidi da pada sneg. I u regionu se tokom noći i za vikend očekuje prvi sneg na planinskim vrhovima, a kako pišu mediji, zahlađenje sa kišom već je zahvatilo Sloveniju i Hrvatsku. U subotu u Bosni i Hercegovini bit će oblačno sa kišom, a na planinskim vrhovima može padati i sneg. Promjena vremena u Hrvatskoj je već počela i obilna kiša pada u Dalmaciji i Istri, dok je u Zagorju padao grad. Za vikend će na kopnu biti promenljivo uz povremenu mestimičnu kišu, a uslijedit će i osjetan pad temperature. Najviša poslijepodnevna temperatura vazduha do srede bit će uglavnom između 14 i 19 stepeni. U Crnoj Gori će sutra biti promenljivo do potpuno oblačno, mestimično se očekuje kiša ili pljuskovi sa grmljavinom, a češće u južnim i centralnim predelima. I u Sloveniji se očekuje sneg na nadmorskoj visini iznad 1500 metara. Najniža jutarnja temperatura bit će oko 2 stepena na severozapadu do 13 stepeni na moru. Prenosi Tanjug, jespresso.rs.